U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona trenutno se vrši analiza do sada objavljenih javnih poziva po programima Federalnog zavoda za zapošljavanje, odnosno javnih službi. Sredinom septembra krećemo u zadnji ciklus javnog poziva, odnosno ona sredstva koja su ostala od ova prethodna dva programa. Najverovatnije ćemo polovinom septembra objaviti treći krug, tako da ćemo najverovatnije i potrošiti ta sredstva koja su određena za službu za zapošljavanje, odnosno Tuzlanski kanton. Dobar odziv smo imali uvijek, evo i ovaj put evo, pozivam poslodavce da se uključe u ovaj treći krug. Prema riječima gospodina Muhamedbegovića, služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona će 30. augusta otvoriti novi opštinski biro za zapošljavanje u Živinicama, gdje automatski prelazimo na novu metodu rada i najvjerovatnije ćemo u septembru otvoriti još u Gračanici i Srebreniku. Do kraja 2018. godine planirano je da se završi reforma službe za zapošljavanje koja se realizira zahvaljujući konsultantskoj službi i švicarskoj vladi. Ove manje opštinske biroje kao što su Sapna i Teočak i njih ćemo najvjerovatnije do nove godine ući u proceduru realizacije. Ne samo adaptacija ovih opštinskih birova, nego i prelazak na novi sistem rada službe, odnosno naših uposlenika koji trebaju da primjenjuju nove metode. Tokom proteklih mjeseci završena je edukacija, tako da su svi zaposlenici ove službe certificirani i služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona može krenuti sa novim načinom rada, napominje Muhamedbegović.